Dobrodošli. 157 izliječenih, 168 novo oboljelih i petoro preminulih od COVID-19 u posljednjih 24 sata na Kosovu. Evropska unija postigla historijski dogovor o planu oživljavanja ekonomije ugroženom virusom korona. U Kozarcu, na domak Prijedora, obavljena kolektivna dženaza 6 bošnjačkih žrtava ubijenih prije 28 godina. Ovo su vijesti, informativna emisija javnog servisa Radio Televizije Kosova na bosanskom jeziku. Ostanite sa nama. U posljednja 24 sata od ukupno 415 uzetih uzoraka, 168 je rezultiralo pozitivno na COVID-19. Podaci su Nacionalnog instituta javnog zdravlja Kosova. Ukupno do sada je 144 smrtna slučajeva, koji su imali i druge prateće bolesti, navodi se također u izvještaju. U posljednja 24 sata izlječeno je 157 pacijenata, dok je aktivan broj slučajeva 2675. Među preminulima je ljekar Fadil Zuka iz Vitije. Ministar zdravstva Armen Zema je izrazio saučešće porodici ljekara Fadilja Zuke iz Vitine, koji je preminuo od posljedica COVID-19. U profesiji ljekara i svih ljudi u borbi protiv COVID-19 do posljednjih trenutaka svoga života, dr. Zuka će ostati primjer predanog profesionalca, kojeg vole i cijene njegove kolege i pacijenti, kojima je služio dostojanstveno i profesionalno, izjavio je Zemaj. Iz Nacionalnog instituta za javno zdravlje se apeluje na građane, preduzeća i gastronomiju da striktno poštuju fizički razmak, upotrebu maski, dezinfekciju i ventilaciju prostora, spriječavanje eventualnog širenja zaraze, posebno u zatvorenim prostorima. Čelnici 27 zemalja Evropske unije postigli su rano jutro s petog dana samita dogovor o planu oživljavanja ekonomije u EU koja je ugrožena virusom korona. Predsjednica Evropske centralne banke Christine Lagarde pozdravila je usvajanje historijskog plana oporavka evropske privrede suočene sa krizom zbog pandemije koronavirusa. Predsjednik Evropskog savjeta Charles Michel je jutros na Twitteru kratkom porukom dogovor objavio da je postignut dogovor, na što je francuski predsjednik Emmanuel Macron dodao da je to historijski dan za Evropu. Evropska unija nikada nije tako ambiciozno željela da investira u budućnost sa budžetom za period 2021-2027 od 1074 milijardi eura i fondom za oporavak ekonomije od 750 milijardi eura, izjavila je belgijska premijerka Sophie Wilmès. Na samitu koji je počeo u petak postignut je dogovor poslije bitke takozvane štedljive četvorke koju čine Holandija, Danska, Švedska i Austrija s jedne strane i Francuske i Njemačke koje su predložile plan ekonomskog oživljavanja od 750 milijardi eura. Od tih 750 milijardi eura, 350 milijardi eura će biti namijenjeno za subvencije državama koje su najviše pogođene pandemijom koronavirusa i to će biti zajednički dug Evropske unije. Premijer Kosova Abdullah Hoti imenovao je Skendera Hisenija za državnog koordinatora za dijalog sa Srbijom. Hisenije u ranijim vladama obnašao više dužnosti, te među ostalim je bio ministar unutrašnjih, vanjskih poslova i kulture. Među ostalim je bio i član delegacije Kosova tokom pregovora o statusu između 2006. i 2007. godine. Hisenić će biti na čelu Savjeta stručnjaka za dijalog formiranog početkom jula, a koji funkcioniše pri uredu premijera Kosova. Premijer Abdullah Hoti je danas održao sastanak sa čelnicima političkih stranaka Kosova, kome se nisu odazvali predstavnici Vetvendosije i PDK-a. Premijer Hoti je naveo kako mu je cilj da obezbijedi transparentnost procesa, dodajući da nema tehničkog dijaloga, nego samo politički dijalog za međusobno priznavanje i normalizaciju odnosa. Hoti je prilikom najave poziva liderima još dodao da će o ovoj temi izvestiti Skupštinu Kosova u petak u 12 sati. Predstavnici Vetvendosije neće se odazvati pozivu premijera Hotija. Drugog dana posjete Kosovu predsjednik Demokratske stranke Albanije Ljuzin Baša se sastao sa gradonačelnicima Prištine i Južne Mitrovice Špendom Ahmetijem i Agimom Bahtirijem. Gradonačelnik Prištine Špend Ahmeti je, nakon sastanka sa liderom Demokratske stranke Albanije Ljuzimom Bašom, izjavio kako je na sastanku bilo reći o važnim pitanjima za Kosovo i Albaniju, dodajući kako je potreban dogovor o političkom spektru na Kosovu i Albaniji. Razgovarali smo sa Bašom o posljednjim političkim događajima, ne samo na Kosovu, već i u Albaniji, ali to kažem sa posebnim naglaskom na Kosovu, dodao je Ahmeti. Jučer se Baša sastao sa premijerom Kosova Abdullah Hotijem,
predsjednikom Kosova Hašimom Tačijem, predsjednikom Vetvendosije Albinom Kurtijem, predsjednicom parlamenta Vjosom Osmani, predsjednikom AAK Ramušem Haradinajem, predsjednikom Nisme Fatmirom Limajem i ostalima. Ministrica vanjskih poslova i dijaspore Meniza Haradinaj Stubla reagirala je putem posla na svom zvančnom Twitter nalogu nakon što je Srbija kupila bespilotne letjelice i rakete iz Kine. Haradinaj Stubla je navela da je Kosovo zabrinuto nakon nedavnih preuzimanja Srbije, odnosno bespilotnih letjelica i raketa od strane Kine i nakon aktuelnih sporazuma sa Rusijom o naoružanju. Nakon postojećih sporazuma o kupovini oružja od Rusije, posljednje kupovine predstavljaju direktnu prijetnju miru i stabilnosti država Zapadnog Balkana, regiona koji je određen na euroatlantski put, napisala je Haradinaj Stubla. U Šehidskom mezari u Kamičani u mjestu Kozarac, nadomak grada Prijedora u zapadnom dijelu Bosne i Hercegovine, klanjana je kolektivna dženaza i ukopano je 6 žrtava iz grada Prijedora koji su ubijeni prije 28 godina. Žrtve koje su ukopane nakon kolektivne dženaze koju je predvodio reis ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović, u Šehidskom mezarju su Rifet Hirkić, Jasim Fazlić, Mirsad Fazlić, Enes Denić, Esad Garibović i Nihat Memić. Radi se o žrtvama koje su ubijene 1992. godine, a koje su eskumirane na dvije lokacije. Tog kobnog augusta 1992. na Koričanskim stijenama gdje su svirepo ubijeni preko 200 nevini civila. Evo, 28 godina kasnije su se vratili u svoj Kozarac. I oni su našli svoj smiraj, kao što su i familije našli svoj smiraj, da su napokon se vratili, da su tu i da možemo svake godine tu se vratiti, pručiti barem Fatihu, da znamo gdje su, jer 28 godina boli i tuge, napokon smo dočekali barem, iako je dženaza, dio radosti. Zašto kažem radosti? Zato što se vratili svoj Kozarac, znamo gdje su, šta su, jer 28 godina nismo znali. I škivali smo svaki dan da ćemo saznati gdje su i šta su i da se smiri. ...28 godina imao kada je ubijen na Koričanskim stijenama zajedno sa svojim bratom Jasimom i Kozačanima i svojim Kozačanima. Početak rata nismo vjerovali da neko može ubiti 250 ljudi na jednom mjestu i to znamo kakvo mjesto, što je samo priroda napravila te Koričanske stijene, međutim, može. Četnici su to uradili, njih 10, ubiti 250 ljudi na jednom mjestu i na koji način. I uvijek kažem, možda da je bio sam ili da je Jasim bio sam, da bi bilo lakše, ali kad znaš da imaš nekog svog pored sebe, da je teže u tom momentu, pa i ubistva. I ubistva, jel ne znaš kako da pomogneš. A onda strah, kad su počele prve ekshumacije na području Prijedora 98. godine, sam osjetila da je to stvarnost, da je to stvarnost što se tiče tog rata, tog genocida, tog četništva. I onda sam željela da bar ja i moj sin i poruce imamo bilo koji dio njegovog tijela, skeletona i da imamo mezaru kako bi budućim naraštajima, budućoj generaciji, evo sad mašamo našim unučadima, mogli pokazati njegovu vječnu kuću i njegovu mezaru. Posmrtni ostaci 5 žrtava pronađeni su u masovnoj grobnici Koričanske stijene, a 6. žrtva je pronađena na lokalitetu Jablanica Prosara na planini Kozari, području koje pripada opštini Bosanska Gradiška. Najmlađa ukupana žrtva, Nihat Memić, imao je 19, a najstarija Jasim Fazlić, 42 godine. Ove godine je najprije bila planirana dženaza više od 30 žrtava, ali zbog pandemije i nemogućnosti dolaska velikog broja porodica iz inozemstva, ovaj broj je ovako mali.
Traga se za još oko 600 žrtava sa područja, kazao je Mujo Begić, šef područnog ureda Instituta za traženje nestalih osoba iz Bosanske Krajine. Do sada su posmrtni ostaci ubijenih Prijedorčana pronađeni na 499 lokacija u 73 masovne grobnice na području 10 opština i 3 države. Prema zvaničnim podacima, u Prijedoru je 90. godina ubijeno 3176 civila, uglavnom nesrpske nacionalnosti. Na području Prijedora u ljeto 1992. godine oformljena su tri logora za Bošnjake, Omarska, Keratermi i Trnopolje, kroz koje je prošlo više od 3000 ljudi, od kojih su mnogi ubijeni i sakranjivani u masovne grobnice u okolini. Na Kosovu sutra sunčano uz temperaturu od minimalnih 14 do maksimalnih 30 stupnjeva Celzijusa, prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, nosite maske, poštujte propisane mjere fizičkog odstojanja. Bile su ovo vijesti, informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodno poslijepodne.